Sve do 4. novembra vreme u Srbiji ostaje stabilno, suvo i relativno toplo, najavljuje poznati meteorolog Marko Čubrilo. Zatim je, kaže, sve izvesnija promjena u spadavini zahlađenja, prema sredinom novembra moguće i dalje zahlađenje. Meteorolog navodi da do 4. novembra ostaje stabilno, suvo i relativno toplo, zatim i sve izvesnije promjene u spadavini zahlađenje. Do oko 3. novembra uz dominaciju anticiklona bit će suvo, stabilno i relativno toplo, ponegde uz pojavu magle niskih oblaka. Vetar će biti slab, promenljivog pravca. Jutarnji minimumi kretaće se od 3 do 12 stepeni, a dnevni maksimum je od 15 do 23, a lokalno i do oko 26 stepeni Celzijusa, najavio je Čubrilo na Facebook nalogu.